Predškolska ustanova Radost iz Novih Banovaca dobitnik je povelje Novosadskog sajma obrazovanja Putokazi. Na osnovu pregledanih i ocenjenih 60 obrazovno-vaspitnih ustanova, stručna komisija 16. Međunarodnog sajma obrazovanja je ustanovi iz Podunavlja dodelila 2 zlatne i 1 srebrnu medalju. Naše dugogodišnje aktivnosti se baziraju na saradnji sa porodicom i lokalnom zajednicom koja nam u mnogome pomaže u tome da prosto dečije učenje kroz igru ostane nezaboravan deo njihovog detinjstva, njihovog života uopšte. Tako možemo da kažemo da za objekat Heroj Major Goran Savić mi se ponosimo time što smo uz pomoć roditeljskih donacija uspeli da uredimo dvorište i terasu vrtića. Isto tako iz Bubamarice koja je isto imala velike posete je predato više od 10 radova, stručnih radova na svim različitim nivoima stručnih skupova. Igra, razvoj i učenje teku u Radosti od 1986. godine i već nekoliko godina ova ustanova nalazi se među prvih 10 predškolskih ustanova u Srbiji, zahvaljujući kvalitetnom radu sa decom. Bili su domaćini vaspitačima iz Slovenije i Hrvatske u okviru horizontalne razmene i domaćini 2 stručne konferencije, kao i učesnici brojnih projekata. Nagrađeni su vrtići Žirafica, Heroj Major Goran Savić i Bubamara. Ovaj vrtić Žirafica, koji je jedan od dobitnika Zlatne povelje, je najveći objekat koji ima 15 grupa, ukupno imamo 826 dece i on je jedan koji je bogat sa prostornim kapacitetima, sa dvorištem, i tako da mi svakodnevno ispitujemo perspektivu dece, ono šta oni vole da rade, čime da se bave, šta je to što bi oni želeli da vide u svom vrtiću. Upis novih mališana u 9 objekata predškolske ustanove u Podunavlju počeće 5. aprila i vršit će se elektronskim putem.